To jeste jedan politički signal od strane određenih europarlamentaraca. Svaki europarlamentarac može da glasa prema svojoj savesti i prema svom ubeđenju. Ja ne mislim da je to u najboljem interesu Evropske unije i poreskih obveznika koji ih plaćaju, ali to je njihov pogled na stvari. U svakom slučaju ne mislim da će Evropska komisija postupiti prema tome, zato što ne vidim ni jedan pravni osnov na osnovu koga bi Evropska komisija postupila prema ovome.